A od opozicionih predstavnika u Skupštinskoj sali danas su bili samo poslanici SPS-a Goran Selak kao i Nebojša Vukanović. SDS i PDP, čuli ste, odlučili su da ne dođu. U sali nije bilo ni poslanika DNS-a i dok tvrde da ne podržavaju Dodikov veto, mnogi pitaju kako uvijek nađu razlog da ne dođu i to baš onda kada se raspravlja o pitanjima važnim za Republiku Srpsku. Također pitaju da li je strategija SDS-a i PDP-a izbjeći glasanje po svaku cijenu i da li se to dovodi u vezu sa uticajem pojedinih ambasada. Umjesto da su ušli u salu, glasali za ili protiv ili bili suzdržani poslanici opozicije posljednjih godina kada se treba jasno izjasniti o pitanjima važnim za Republiku Srpsku, biraju strategiju da ili ne dođu ili izađu iz sale u vrijeme glasanja ili naprave incident zbog kojih rukovodstvo traži da budu udaljeni sa sjednice. 9 dana čekalo se da li će opozicija ući u skupštinsku salu i raspravljati o agremanu i rezoluciji njemačkog Bundestaga. Tek pred početak zasjedanja u stranačkim prostorima pred novinarima Mirko Šarović. Evo, koristim priliku da vas obavestim da su se dvije stranke dogovorile i da nećemo prisustvovati posebnoj sjednici. Bolji poznavaoci političkih dešavanja kažu da danas nisu došli na sjednicu da bi izbjegli da se izjasne o rezoluciji njemačkog Bundestaga koja ruši Republiku Srpsku i za koju kažu da je izlobirana u Sarajevu. Nikola Špirić naglašava da se na ovom primjeru vidi da se u Srpskoj zagovaraju dvije politike. Jedna koju ne guše SNSD na čelu sa Miloradom Dodikom, to jeste da se Banja Luka pita, a SDS i PDP žele da Sarajevo odlučuje. Ali ono što je teže od toga što ne možda dođemo do jedinstva radi izbjegavanja opozicije da dođu u Narodnu skupštinu, iznese svoj stav da se oni na indirektan način nude kao poželjni partneri u realizaciji deklaracije Bundestaga, šaljući poruku da su oni poželjni partneri za realizaciju te deklaracije i političkom Sarajevu i međunarodnoj zajednici. Naši sagovornici ističu da je riječ o stavljanju ličnih ispred nacionalnih interesa predstavnika opozicije, jer se, kako navode, na svakoj od sjednica govorilo o zaštiti Republike Srpske i njenih građana. Bez zaštite tog nacionalnog interesa nema Republike Srpske. I to lideri i političari koji ne razumiju, oni ne treba da se bave politikom ili svjesno nanose štetu Republike Srpske. Klupca stranog faktora koji sigurno ne radi nas dobrobit Republike Srpske, nego nastoji da je derogira, razvlasti i jednostavno učini praznom ljušturom, jeste ono što je prisutno u našem političkom životu pa i u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Milorad Dodik je pokazao po ko zna koji put da bez obzira koliko bili jaki politički i ekonomski oni koji čine da devastiraju Republiku Srpsku, da je kada da im se suprotstavi ne štedeći se i prihvatajući svaki rizik. I građani PDP-u i SDS-u poručuju da su trebali ući u skupštinsku salu i reći jasno šta misle. Trebalo je da dođu, da prisustvuju, da vide, da podrže Dodika, jer on je naš predstavnik u federaciji, u razdvajanje, ne vodi niče. Pogotovo sad u ovim uslovima, u ovom vremenu, vidi se gdje šta vodi, moramo biti jedinstveni. Pa dobro, na skupštinu treba doći. A on, njima se plaća, oni uzimaju pare od nas, od građana. Ja mislim da je to loša stvar. Treba da kažu svoje mišljenje i Bogu hvala. Jer ako je već nešto glasano protiv Srpske Republike, treba se usaglasiti. Trebali su doći na skupštinu. Trebali su doći pa da glasaju. Jer to je opšti interes, nacionalni. Smatram da su trebali da dođu, da je to njihova uloga, da to što ih je narod birao, pa da tu na tom mjestu iznesu svoj stav i mišljenje. Mislim da je skupština mjesto gdje treba raspravljati o svim važnim pitanjima. Tako da mislim da je to ipak dom u kojem se o svakom pitanju treba raspravljati. A oni koji su radili u diplomatiji kažu da im apsolutno nije jasan stav SDS-a i PDP-a kada kažu da su važni diplomatski odnosi sa Njemačkom, a istovremeno napadaju Milorada Dodika zbog susreta sa hrvatskim predsjednikom Zoranom Milanovićem. Ovakav selektivan pristup govori, kažu, da ga SDS i PDP koriste za dnevno političke svrhe, a ne da je to njihova konzistentna politika. Šaroviću poručuju i da zasjedanje Skupštine neće uticati na ekonomske odnose sa Njemačkom. Konstantno se proteže vijest u javnosti da će doći do
nekakvih fluktuacija na ekonomskom planu. Neće doći zato što ta situacija nije uopće toliko komplikovana koliko se ona predstavlja u javnosti da je takva. A u kontekstu odnosa sa pogotovo predsjednikom Milanovićem i sa Hrvatskom, ja mislim da je jako dobro da Hrvatska prepoznala potrebu većeg angažmana unutar Bosne i Hercegovine. Šta SDS i PDP misle o rezoluciji Bundestaga vojnoj neutralnosti kada je riječ o sukobima u Ukrajini, sankcijama Rusiji i vraćanju oduzetih nadležnosti, neće biti zabilježeno u skupštinskim stenogramima, jer kada je tamo odlučivano o ovim pitanjima, njih nije bilo.